Najviši predstavnici Beograda i Prištine danas u Briselu u nastavku pregovora. Nad Srbijom se nadvila velika opasnost, jer oni koji su je godinama razarali žele da se vrate na vlast, upozorava premijer Vučić. Danas će biti smenjeno 8 direktora i šefova elektrodistribucije, najavio VD direktora EPS-a Milorad Grčić. Najviši predstavnici Beograda i Prištine danas u Briselu razgovaraju o konkretnim stvarima i važnim pitanjima, jer je važno da se potvrdi angažman i obaveza obe strane u dijalogu, izjavila je danas portparolka Evropske komisije Maja Kocijančić. Kocijančić je u izjavi medijima u oči večerašnjeg dijaloga rekla da se očekuje dolazak premijera Srbije Aleksandra Vučića i kosovskog premijera Ise Mustafe, kao i predsjednika Srbije Tomislava Nikolića i kosovskog predsjednika Hašima Tačija. To će biti konkretan sastanak na kojem će strane da razgovaraju o važnim pitanjima za region i o normalizaciji odnosa između Beograda i Prištine, rekla je Kocijančić. Ona je podsjetila da je do poziva za dijalog došlo posle svih dešavanja prethodnih nedelja. Kako je istakla, važno je da se svi dogovori iz Briselskog sporazuma implementiraju i da se nastave razgovori ka normalizaciji odnosa, jer je to od značaja, kako je rekla, ne samo za obe strane, već i za region i za Evropsku uniju. Predsjednik vlade Srbije rekao je da očekuje da se večeras u Briselu u okviru dijaloga Beograda i Prištine razgovara o ozbiljnim temama, ali je siguran da tema neće biti povlačenje poternica. Jasno je njima da nikakva tema neće biti ni priznavanje Kosova, jasno je njima da nikakva tema neće biti povlačenje poternica i o tome se ne razgovara. O ratnim zločinima i ratnim zločincima se ne razgovara, poručuje Vučić. Premijer i lider SNS-a Aleksandar Vučić rekao je danas da se nad Srbijom nadvila velika opasnost, jer oni koji su je godinama razarali žele da se vrate na vlast i poručio da ih se ne plaši i da će ih pobediti ponovo. Vučić je u obraćanju građanima u Inđiji, gde je prisustvovao otvaranju novog pogona kompanije IGB Automotive, rekao da su državom pre samo nekoliko godina upravljali tajkuni i najgori lopovi, a da ti isti sada žele da se vrate na vlast, drže pridike. Odgovarajući na pitanja povodom fotografije na koju je ministar zdravlja Zlatibor Lončar sa jednim kriminalcem, a koja je nastala pre više godina, Vučić je rekao da mu je Lončar objasnio da je nastala nakon operacije oca tog čoveka i da nema veze ni sa čim kriminalnim. Premijer je međutim poručio i da će, ukoliko se pokaže da je ministar učestvovao u bilo kakvim kriminalnim radnjama, biti odmah smenjen i naravno procesuiran. Danas će biti smenjeno 8 direktora i šefova elektrodistribucije, najavio je VD direktora EPS-a Milorad Grčić. Kako je rekao, biće smenjeni direktor sektora za brigu o korisnicima EPS-a Sonja Milojević, direktor odseka za tehničke usluge iz Jagodine Miomir Papović, kao i rukovodeci sektora za brigu o korisnicima iz Kraljeva i Kragujevca Mile Milošević i Vojkan Vučković. 6 osoba poginulo je danas u padu helikoptera, saopštila je policija. Helikopter se srušio tokom pokušaja spašavanja povređenog skijaša u blizini skijaškog odmarališta Campo Felice zbog guste magle, javlja AFP. Groznica dodele najpoznatije filmske nagrade Oscar počela je da trese svet posle današnjih nominacija Američke akademije za film. Musical La La Land ima rekordnih 14 nominacija, čime je nadmašio ostvarenja Titanic i All About Eve i postao film sa najviše nominacija ikada. Fenomenalna Meryl Streep je također svojom nominacijom ove godine oborila rekord kao najviše nominovana glumica u istoriji ove nagrade. Ceremonija dodele Oscara bit će održana 26. februara u Los Angelesu. U Srbiji će se do ponedeljka 30. januara zadržati ledeni dani u jutarnjim satima sa umerenim ponegde i jakim mrazem, upozorio je Republički hidrometeorološki zavod. Jutarnje temperature bit će od minus 12 do minus 5, u petak i subotu oko minus 15, a najviša dnevna temperatura u većini dana malo ispod 0 stepeni. Sutra ujutru će biti umeren i jak mraz, a tokom dana u većem delu dana bit će oblačno i hladno, ponegde sa slabim snegom, a na severu i zapadu maglovito. Duvaće slab i umeren severozapadni vetar. Jutarnja temperatura bit će od minus 12 do minus 5, a najviša dnevna od minus 5 do 1 stepen. U Beogradu će sutra ujutru biti umeren mraz i magla, a tokom dana oblačno i hladno, uz provejavanje slabog snega. Jutarnja temperatura bit će od minus 9 do minus 7, a najviša dnevna oko minus 3 stepena. Ostale vesti iz zemlje i sveta potražite na našem sajtu bktvnews.com.